Apelacioni sud Brčkog distrikta prihvatio je inicijativu grupe poslanika lokalne skupštine za ocjenu odluke o usvajanju budžeta za tekuću godinu i presudio da je odluka prestaje da važi jer je statut prekršen. Distriktu zato prijeti finansijski kolaps i opozicija traži ostavke funkcionera i odgovornost svih institucija čija je obaveza zakonito trošenje novca građana. Odluka o usvajanju budžeta Brčkog distrikta za tekuću godinu donesena 30. marta prestaje da važi jer nije u skladu sa statutom. Stoji u obrazloženju presude Apelacionog suda donesene po inicijativi petorice opozicionih poslanika iz HSS-a, PDP-a i Socijalističke partije. Iako smo upozoravali na kršenje statuta jer kod izjašnjavanja o budžetu nisu bila prisutna najmanje 3 poslanika jednog od 3 konstitutivna naroda, u konkretnom slučaju Hrvata, budžet je silom broja ruku ipak usvojen i svjesno nanesena šteta građanima distrikta, ocijenili su na konferenciji za novinare podnosioci inicijative. Pokušali su da svjesno, planski, pored upozorenja, sa jasnom namjerom da sruše temelje Brčkog distrikta. Ukoliko institucije, prije svega Skupština, Vlada, ne poštuje statut, to je signal građanima da ne poštuju zakone u ovom gradu. Takav signal oni šalju. I meni je sad veliko zadovoljstvo što je pravosuđe smoglo snage, iako znamo da su bili pod pritiscima, donijelo ovakvu odluku kao što su donijeli. Pravno nasilje većine je napokon prekinuto, a s obzirom da je priča o moralu davno okončana, o ostavkama predsjednika Skupštine i Vlade je suvišno govoriti, kažu petorica poslanika i pozivaju sve institucije distrikta čija je zadaća zakonito trošenje novca građana kao i tužilaštvo da rade svoj posao. Pozivamo ih da po službenoj dužnosti pokrenu aktivnosti u skladu sa presudom Apelacionog suda o nestatutarnosti donošenja odluke o usvajanju budžeta za 2015. godinu, je li se ovdje radilo, a vjerujemo da će to sutra neka istraga pokazati, radilo o svjesnom organizovanom kršenju statuta Brčkog distrikta, organizovane grupe pojedinaca. Skupštinska većina je danas iza vladinih zatvorenih vrata tražila rješenje kako izbjeći finansijsku blokadu jer bez izmjene zakona o budžetu nije moguće donijeti ni odluku o privremenom finansiranju. Tražit ćemo najbolje rješenje koje će otkočiti procese, to jest otkočiti rad Vlade i Skupštine, naravno na dobrobit građana Brčkog distrikta. Kada i kako će vlast u Brčkom doći do zakonite odluke o nastavku utroška preostalih 40% od 220 miliona iz budžeta za 2015. teško je prognozirati, ali je jasno da dotle padaju svi konkursi i nema zapošljavanja, nastavka kapitalnih i drugih investicija, nema posticaja za privredu i poljoprivredu i finansiranja drugih zajedničkih potreba i ustanova i građana.